الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم صدق الله العظيم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Poštovane uzvanice, cijenjeni gosti, džematlije, braćo i sestre, assalamu alaikum. Neizmjerna zahvala pripada Allahu dželešanuhu na svim nimetima, blagodatima, čime nas je počastio i na opskrbi koju nam je Allah darovao. Salavate i salame upućujemo prvaku Islama, našem poslaniku Muhammedu alejhi selamu, njegovim ashabima, prvim muhađirima i šahidima Islama. Braćo i sestre, u ime džematskog odbora, svoje lično ime, pripala mi je i ova čast da vam mogu da izrazim dvije stvari. Prvo, da izrazim riječi selama i dobrodošlice, da se ugodno danas, večeras osjećate u našem džematu. Stoga bih, kada smo kod selama, posebno selamio i izrazio riječi dobrodošlice našim cijenjenim gostima, prije svega selamim našeg glavnog predavača, poznatog Muderis Efendiju, Nezim Efendiju Halilovića i našeg poznatog bosanskog borca. Selamim i našeg cijenjenog glavnog imama Medžlisa Maglaj, magistra Nevres Efendiju Hodžića, uz čiju saradnju ovdje i mi smo realizovali projekte u našem džematu. Salame upućujem i posebno našem gostu ovdje danas, a to je Abdullah Efendija Hodžić, inače poznati učač Kur'ana i nekadašnji ambasador Bosne i Hercegovine u Pakistanu. Salami i kolegama imamima koji će izvesti ovaj naš program u džematu, a dobrodošlica i selami i našem općinskom načelniku gospodinu Mirsadu Mahmutagiću, kao i članovima
izvršnog odbora Medžlisa Maglaj na čelu sa predsjednikom, gospodinom profesorom Seidom Omerovićem. Od ovih prisutnih, koga bi i čije ime još pomenuo bi još jedno ime, a to je naš Kosovljanin koji je odnedavno preuzeo odgovornu dužnost, komandir policijske uprave Maglaj, gospodin Salko Plančić. Selami i dobrodošlica i svim ostalim prisutnim koje nisam imenom naveo, a da obnašaju odgovorne političke, javne i kulturne dužnosti. Pored selama i dobrodošlice, drugo što bih želio da vam iskažem, braćo i sestre, jeste zahvalnost svima vama koji ste odvojili svoje vrijeme i došli ovdje u naš džemat da dočekate zajedno sa nama novu hidžretsku 1444. godinu. Nalazimo se upravo u posljednjim minutama, posljednjem sahatu ove tekuće hidžretske godine. Inače, tradicija nas Kosovljana, ovdje džemata, jeste onaj poznati kosovački tradicionalni mevlud. Mi smo ga inače priređivali posebno u novoj džamiji povodom otvorenja džamije. I da kažem da se upravo ove godine navršava 20 godina kako smo otvorili novu džamiju u donjem dijelu džemata. Pored tog jubileja mi smo odlučili da ipak ovu godišnjicu obilježimo na ovom mjestu, u ovom vakufskom prostoru kod ove džamije, a zato je veliki razlog. Zato i zahvalnost što ste došli da ovdje sa nama džematljama podijelite ovu radost, i ovo je za nas zaista jedna velika radost, jer smo mi u toku ove protekle hidžretske godine za godinu dana završili ovdje predviđene projekte, da smo sanirali ovu vakufsku kuću i mekteb, prije par dana da smo ovdje ogradili ovaj prostor. U ovoj godini je potpuno sanirana gasulhana u džematu, a nešto se uradilo i na ovom proširenju parkinga kod džamije. Naravno, za sve ovo nabrojano potrebna su bila i značajna materijalna novčana sredstva. Ja ću samo u ovoj riječi još kada ispred džemata i govorim da vas upoznam. Za projekat ovdje ove kuće i ograđivanja utrošeno je oko 55.000 maraka. Za renoviranje gasulhane nepunih 6.000, tako da smo za ovu godinu dana kao džemat ovdje uložili 60.000 maraka. Ali šta je ovdje potrebno naglasiti? Ono što ja naglašavam jeste da ovo je bila jedna akcija koju možda naš džemat neće upamtiti, da je tako lahko tekla, da su tako lahko ljudi davali svoje priloge, da su tako srčano odvajali od svog imetka. To je jedna stvar. I druga stvar, od ovih 60.000, koliko je meni poznato, nismo imali kakvu donaciju društvene zajednice, nego sve ovo od priloga naših džematlija. I koliko su ove naše džematlije, trebam ja hvaliti i ne mogu biti toliko subjektivan, ali možda će govoriti i zahvalnice i vakufname koje ćemo kasnije ako Bog da i uručiti.
Ovdje ima naravno predavača koji će se obratiti i naš glavni imam i naš predavač Muderis Efendija, pa tako nije potrebno da ja nešto posebno govorim, nego vas bi pozvao prvo za sabor da saslušamo izvođenje programa koji će izvesti imami našeg medžlisa, a prije nego što oni pođu sa programom, braćo i sestre, jednom fatihom da se sjetimo naših šehida, lillahi l-fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم Ey Allahu, ey Rahman, nästan oči blesnudan. Hey Allahu, hey Rahman, nästan oči blesnudan. Sunce uđe u moj džan, vas sam s tobom obasjan. Sunce uđe u moj džan, vas sam s tobom obasjan. Svjetlost tvoga Resula po zemlji se prosula. Svjetlost svoga Resula po zemlji se prosula. Pa sad ovaj zemni prah živi dahom, ja Allah. Pa sad ovaj zemlji prah živi dahom, ja Allah. Ya Allah, Ya Allah, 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 Ya Allah, Ya Allah, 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 Allah. sve živo i mrtvo, Sve vode i gore, sve ptice i zvijezde, tesbih ti svoj zbore, svako ti
srce derviško žamori i viče. Ja Allah, ja Allah, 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 ja Allah, ja Allah, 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 Allah. Nikad ti neću moć izreći šućur svoj, što si me stvorio u vjeri jedinoj, od bezmi elesta pa sve do ebeda, što nosim svijetlo nuri Muhammeda. Ja Allah, ja Allah, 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 ja Allah, ja Allah, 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 Allahu Rabbuna, la ilaha illallah. Allah, Allahu Rabbuna, la ilaha illallah. Rabba traži i uči, zikrullah ti sve viči, dolazit će sve jači, la ilaha illallah. Allah, Allahu Rabbuna, la ilaha illallah. Allah, Allahu Rabbuna, la ilaha illallah. I namaza ne puštaj, Dinski direk sačuvaj, dobru i zlu ima kraj. La ilaha illallah. Allah, Allahu Rabbuna, la ilaha illallah. Allah, Allahu Rabbuna, la ilaha illallah. Sejyidu Sadat, Šefi'ul Usat, Jevmel Hašri vel Arsat, Ahmed Muhammed Mustafa, Salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bože vječni, Bože blagi, jedini, što nas ovdje u islamu sjedini. Ti si Allah i stvoritelj sviju nas, zemlje, neba, svih svjetova, Bože naš. Tebi sećdu, samo tebi činimo, tvom se djelu i sve moći divimo.
U srcima Kur'an časni nosimo, Muhammeda pejgambera slijedimo. On je vjesnik, svjetlom tvojim obasjan, za vjesnika tvoje riječi odabran. Pejgamber je čistom stazom hodio i zanosno za života zborio. Blago onom ko je spoznao Boga mog, stvoritelja svih svjetova milosnog. Sve prolazi, sve se mijenja, znadem ja, samo svjetlost mog Allaha vječno sja. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber, ve lillahirrahman. Allah ya azim, entel azim, kad hemmena emrun azim. Allah ya azim, entel azim, kad hemmena emrun azim, ve kullu hemin hemmena ya'udu bifike ya azim, ve kullu hemin hemmena ya'udu bifike ya azim. Ente kadim, kadimu min ezel, ente latif, latifu len tezel. Ente kadim, kadimu min ezel, Allah. Ente latif, latifu len tezel. Kul ya azim, ente lazim, kad hemmena emrun azim, ve kullu hemin hemmena ya'ulu bismike ya azim, ve kullu hemin hemmena ya'ulu bismike ya azim. Od aška si bolestan, Lijek ti je potreban, dođi uđi u ovaj dragog Rabba Đulistan. Haj, haj, dođi uđi u ovaj dragog Rabba Đulistan. Ašik srca bolestan, o ašku grozna, volit Rabba skuplje je i od glave s ramena. Aj, aj, volit Rabba skuplje je i od glave s ramena. Ali ja Rabbi
النبي خير البرية صل يا ربي وسلم على النبي خير البرية قد ترى المولى سادا ودعاكم للعبادة هذه الحسنى زيادة زمرة الهادي يا محمد صل يا ربي وسلم على النبي خير البرية صل يا ربي وسلم على النبي خير البرية صلواتي سلام ربي na pejgambera tvojega, najboljega od stvorenja, putovođu Muhammeda, salli ja Rabbi veselim, ala nabi khairil bariya, salli ja Rabbi veselim, ala nabi khairil bariya. ko obiđe Muhammeda, njemu lice nurom sija, Gospodar mu sve oprašta, rad voljenog Muhammeda, salli ja Rabbi veselim, ala nabi khairil bariya, salli ja Rabbi veselim, ala nabi khairil bariya. kad salavat vi učite, zaljubljeni opijeni, Što želite dobit ćete, rad voljenog Muhammeda, salli ja Rabbi veselim, ala nabi khairil bariya, salli ja Rabbi veselim. على رسول الله الصلوات اللهم صل على سيدنا محمد. Ali je divna, ali je blaga ova noć, koga čeka ta lepota, ko će doći. Sva pustinja srebrom blista, sve ko san, jata zvijezda, roji draguna, noć ko dan. Zlatan mjesec iznad Mekke zastavo, gradu tiho smirio se, zaspao. Kad bi znale Mekelije šta će bit, kog će majka ove noći zadojit. Kakav dar će ljudskom rodu Allah dat, kakva svjetlost iz Mekke će počet sjat. Sve bi živo
zemlji palo, kliknulo, Allah, Allah, sunce nam se rodilo. Al ne znaju, svi snivaju dubok san, sunca nema, čeka zoru bijeli dan. Noć sanuje, sve miruje, dubok muk, spava ptica, spava drvo, zamro zvuk. Tek Amina, draga mati, budna je, oči vlažne, ruke digla, mirna je. O majčinske, drage muke, svete ste, nagradi ih, blagi Bože, majke sve. Velike su bolne muke, njih znaju dobre majke kad dječicu rađaju. Amina je ozarena ko da zna, ko da sluti kog će donijet voljena. Da će majka milenika sretna bit, da će noćas odabranog zadojit. Šta je bilo, šta se zbilo u taj čas, jel to mevlud il radosni blagi glas? Stante srca, ne kucajte, mirujte, stante zvijezde, ne trepčite, čekajte. Amina se blago javi, uzdahnu, suza joj se alem kamen otisnu. Donesenog vidje sina Amina, ko na seđidu da je pao potlima. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعا. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله يا شفيع الله يا رسول الله يا حبيب الله
محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم puni mjesec nas obasja od senijetul veda Kevserom pojimo duše dok čekamo Ahmeda. Ti koji si od Allaha cijelom svijetu poslan, došao si da ružičnjakom namirišeš ovaj dan. Došao si da ljubav bratska iz zlobe nas izvede, ruke ti se pozlatile, Ahmede, Muhammede. Sa istoka rujna zora rudi, sva priroda iza sna se budi. Zora nebom rumenilo šara, a cvijeće pupove otvara. U bokoru mirisave ruže, ni slavuji danas se ne truže, već veselo pjesmice pjevaju velikome ovom događaju. Još ne bijaše dobro ni svanulo, a kamoli sunce ogranulo, kad Abdul Mutalibu javi da je biser njezine ljubavi sin njegovog sina Abdullaha. Prije zore i ranoga sabaha od svog se sedefa rastao i ko alem u mraku zasjao. U tom času stari djed je bio pokraj Čabe i tavaf činio, kad radosna vijest njemu dođe, odmah kući Amininoj pođe. S cijelom grupom viđenijeh ljudi, što se bijahu zadesili tudi. Po arapskom starom običaju, majke svoju djecu sakrivahu, nijedna ga nikom vidjet ne da, starješina dok ga ne pogleda. Kad opazi na vratima djeda, ona otkri sina Muhammeda. Svi prisutni u čudu gledahu i starome djedu čestitahu, što mu dade Bog unuka krasna, svjetla čela, koji zvijezda jasna. Oči su mu surmom podvučene i obrvama tankim obrubljene. Lice mu je milije već sunce kad zlati izjutra vrhunce. Vazda su mu usta nasmijana, blagoslovo mu teče sa usana. Uz ostala savršena uda, vrat mu bješe kao u labuda. Toliko kazah ja ne mogu više, ko njegove čari da opiše. Blago tebi, sretna majko, zboriše, a pohvalo moga sina spominjaše. Nikad nije majka ovako rodila. Blago tebi što si njega nosila, a kad dođe vaka da se porodi, ono dobro što će doći da vidi, bješe žeđa
meni došla do duše, jedan bardak šerbeta mi da duše. Udenije od snijega i bijelje, slađe bješe od šećera i ljepše, i to šerbe što da doše kad popi, cijela se ja u nuru utopi se ja u nuru svakako, a za sebe ja ne znam nikako, prihvati me jedna ptica bijela, opet meni dođe snaga cijela. Sallallahu ala taha khairil khalqi wa ahlaha, sallallahu ala taha khairil khalqi wa ahlaha, dragi Taha Mustafa, kad polaziš ti nama, stojimo na nogama, tazim ja Rasulallah, sallallahu ala Taha khairil khalqi wa ahlaha, sallallahu ala Taha khairil khalqi wa ahlaha. Tvoje srce plačno je, što nas čeka znano je, mu'min muslim kono je, šućuj ja Rasulallah, sallallahu ala Taha khairil khalqi wa ahlaha, sallallahu ala Taha khairil khalqi wa ahlaha. Kogod Islam uzdigne, svako dobro postigne, on je lijek za silne rane ja Rasulallah, sallallahu ala Taha khairil khalqi wa ahlaha, sallallahu ala Taha khairil khalqi wa ahlaha. Dobro nam došo najveći sine arapskog roda i domovine, dobro nam došo stari plemiću Hašimoviću, Kurejševiću, koji će slabe dići na noge i spasit ropstva narode mnoge. Dobro nam došo prosvjetitelju, zagovorniče i spasitelju, suri Israfil kada zapuše, utese naše uzdaće duše. Ti nesretniku blažit ćeš muke, ti grije
grešniku pružat ćeš ruke. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmed al-Mustafa Sayyid al-Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in al-Bashir al-Nadhir al-Siraj al-Munir خاتم الأنبياء أشرف العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bože milosni I milosni, Kodar radosni, ne vludučimo. Bože milosni I milosni, Kodar radosni, ne vludučimo. dok se na jednom Otvore vrata, na ruci drže čašu od zlata. Hurija jedna dođe i stade i sretnoj majci čašu dodade. To vam je čaša šerbeta bila, džennetskog vrela, sa srce bila. Bože milosni I mi u Bosni, ko dan radosni, ne vludučimo. kad popi čašu Blažena mati iz njene kuće započe sjati. Svjetlo poput božanskoga nura, kako nosjaše sa siraj tura. U tome času majka Amina rodi ko zlatu jabuku sina. Bože milosni I mi u Bosni, ko dan radosni, ne vludučimo. Nakon ovog dijela programa pozivam glavnog imama da nam se obrati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, salavat I selam neka je na njegovog poslanika, na njegovog miljenika, Muhammed alejhi selama. Poštovana braćo,
cijenjene sestre, Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Nadam se da se u ovo pred akšamsko vrijeme ugodno osjećate dok slušate izvođenje programa od strane naših cijenjenih imama. Hvala Allahu uzvišenom, dao nam je lijepo vrijeme pa smo se evo mogli ugodno osjećati kada je riječ o temperaturi. Hvala njemu uzvišenom i na svim drugim blagodatima, neizmjernim blagodatima kojima nas obasipa, a kojih mi često nismo svjesni jer ih podrazumijevamo. Dopustite mi, poštovani, da iskažem posebnu dobrodošlicu i da posebno poselamim naše večerašnje goste, prije svega našeg predavača, Nezim Efendiju Halilovića, Muderrisa, našeg poznatog predavača, poznatog alima, poznatog gaziju, koji je evo nakon dolaska s hadža pristao da dođe u našu Kosovu i da održi predavanje ovdje vama cijenjeni prisutni. Molim uzvišnog Allaha da njegov hadž bude mebrur kod uzvišnog Allaha. Želim s posebnim respektom također da poselamim i Abdullah Efendiju Hodžića. Dopustite mi da kažem svog dragog rođaka, nekadašnjeg ambasadora Bosne i Hercegovine u Pakistanu, vrsnog učača Kur'ana, učača Mevluda. Mogli ste se evo i sami uvjeriti kakvim glasom i sa kakvim emocijama Abdullah Efendija uči Mevlud. Da ga Allah dželšanuhu za to nagradi. Zahvaljujem se svojim kolegama, imamima koji su, evo većina njih je na godišnjem odboru, našli za shodno da dođu ovdje u Kosovu i da nas počaste ovim lijepim programom i njih iskreno selamim. Drago mi je naravno što su u velikom broju ovdje u gornjem dijelu džemata Kosova. Selamim i predsjednika izvršnog odbora Medžlisa Islamske zajednice Maglaj, Sejida Omerovića, kao i druge članove izvršnog odbora. Selamim i našeg općinskog načelnika gospodina Mirsada Mahmutagića. Selamim komandira policijske stanice Maglaj. Evo, imali smo susret i želim da mu poželim uspješan rad u narednom periodu, ako Bog da, i da ima što manje posla, odnosno da njegov posao bude što mirniji, ako Bog da. Selamim još jedan put sve vas, cijenjeni prisutni, ali dopustite mi da posebno, evo, poselamim i naše vakife i sve one koji su pomogli da se mi ovdje možemo okupiti pred obnovljenom vakufskom kućom u gornjem dijelu džemata Kosova. Oni su pomogli džematskom odboru da ovaj projekat obnove privedu veoma uspješno kraju i želim da iskažem svoju veliku zahvalnost džematskom odboru na čelu sa Mutevelijom Mohamedom Spahićem što su se odvažili da kuću koja je bila dobrano ruinirana, dobrano, da kažem, potrošena, renoviraju i učini je ponovo funkcionalno. Mi smo se ovdje okupili, poštovani, iz evo nekoliko razloga. Prvi povod je što je ovo centralna mevludska svečanost povodom nastupanja nove hidžretske 1444. godine. Kada pravimo ovakve skupove, mi to ne nazivamo slavljem. Mi ne slavimo novu hidžretsku godinu na način kako se obilježava ova gregorijanska nova godina, ili bar i mi tako ne percipiramo. Mi prije svega okupljamo se da shvatimo važnost hidžre za muslimane. Ja o tome ne bih. O tome će naš uvaženi muderis, naš uvaženi predavač. Samo bih vam, evo, pošto nova godina nastupa za 25 minuta, čestitao novu hidžretsku godinu, poželio vam puno zdravlja i rahatluka i beričeta u novoj hidžretskoj godini, zamolio dragog Allaha, našeg gospodara, da nam u novoj hidžretskoj godini podari svako dobro, da budemo bolji muslimani, da budemo jači muslimani, da budemo ponosniji muslimani, da budemo jedinstveniji muslimani i da budemo nezaobilazan faktor oko svega što se tiče naše sudbine i naše države. Molim uzvišnog Allaha da
u ovoj 1444. hidžetskoj godini našim predvodnicima podari snagu i mudrost i viziju da nas vode ispravnim putem u onom smjeru koji je koristan za zajednicu u cjelini. Ove godine spomenuto je, obilježava se i 20 godina od otvorenja nove džamije u džematu Kosova. I prije 20 godina, a i sad, evo, možemo posvjedočiti da je ovaj džemat već bio izgrađen. A zašto kažem da je bio izgrađen? Prije svega, imao je svijest o sebi i o svojoj funkciji i o svojoj misiji. Poslije 20 godina mi i dalje imamo jedinstven džemat. Čestitam svim džematskim odborima koji su od tada pa do sad vodili džemat, koji su radili na kompatibilnosti, na jedinstvu džemata i pogotovo želim da čestitam ovom džematskom odboru koji je ovim infrastrukturnim projektima zadnjih 5 godina radio da se džematlije u gornjem dijelu džemata osjećaju jednako važnim. Prije svega spomenut ću obnovu ili restauraciju ove ljepotice sa naše, odnosno sa moje desne strane, a naravno treba čestitati i na ovoj vakufskoj kući i ovom haremu koji je ovdje ograđen, koji je također projekat za pohvalit se. Čestitam Kosovljanima koji su bili podrška svom džematskom odboru i koji su ne tražeći i ne oslanjajući se na druge, nego prije svega vlastitim sredstvima srčano podržali džematski odbor i ovaj projekat učinili ovako respektabilnim da se svi zajedno možemo ponositi. Prije svega ovo je vaš ponos i prije svega ovo je vaša pobjeda, neka vas uzvišeni Allah na tome nagradi ili zato nagradi. Pozivam našeg predavača Muderis Efendiju da pristupi i da vam se obrati. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hvala Allahu šanom gospodaru svjetova, salavat i selam na imama svih poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, selam njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, selam na šehide Bosne i Hercegovine, sve šehide ummeta poslanika sallallahu alaihi wa sallam i na sve one koji slijede put Islama sve do sudnjega dana. Hvala Allah subhanahu wa ta'ala koji nas je uputio, a onaj koga Allah uputi nema nikoga koga može na stramputicu odvesti, a onaj koga Allah ostavi u zabludi nema nikoga od ljudi komu može na ispravan put ukazati. I hvala uzvišenom gospodaru koji nas je počastio da evo noćas u ovom lijepom džematu, u ovoj našoj lijepoj domovini Bosni i Hercegovini, u gornjem dijelu džemata Kosova, se družimo uz učenje Kur'ana, salavate na poslanika sallallahu alaihi wa sallam i podsjećanje na ono što vi već znate ili da naučimo nešto što nismo do sad znali. Rado sam se odazvao na poziv Nevres Efendije, glavnog imama Medžlisa Islamske zajednice Maglaj i vašeg mjesnog imama, odnosno vaših mjesnih imama Rame Efendije i Zejner Efendije. I čast mi je da evo imam ulogu predavača, odnosno da imam priliku da govorimo o jednom važnom događaju u historiji Islama, a to je hidžra. Koristim priliku da svima vama čestitam nastupajuću 1444. hidžrsku godinu uz dove uzvišenom gospodaru da nas učvrsti na njegovom putu, da zaštiti nas, naše porodice, naš narod i našu lijepu domovinu Bosnu i Hercegovinu, a da dušmane zabavi njima samima, da ih ponizi još na dunjaluku
onako kako su oni ponizili naše majke, naše očeve, našu djecu, dojenčad i da na dunjaluku doživi ono što su zaslužili. Hidžra predstavlja jedan od najvažnijih događaja u historiji Islama i zbog važnosti hidžre tim događajem se računa muslimanski kalendar. Hidžra poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovih ashaba je bila veliki ispit za njih, velika obaveza i odgovornost i hidžra poslanika sallallahu alejhi ve sellem i hidžra nas Bošnjaka nije u jednom smjeru. Hidžra se završava dvosmjerno. Allah Đelešanu u 100. ajetu sure An-Nisa, 4. kuranske sure, kaže slidbillah: وَمَنْ يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا وَسَعًا وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Onaj ko učini hidžru na Allahovom putu, on će naći mnogo blagodati i naći će prostranstvo, naći će širinu. A onaj ko učini hidžru radi Allaha i njegova poslanika, a onda ga na tom putu zadesi smrt, nagrada njemu je kod gospodara svjetova, a Allah je onaj koji prašta i koji je milostiv. U većini hadijskih zbirki ili u kapitalnim dijelima u islamu, na početku tih knjiga ili tomova se nalazi hadis koji prenosi drugi halifa Hulefaj Rašidina, Omer ibn Khattab radijallahu anhu. A za ovaj hadis kaže ulema da je to u stvari trećina znanja u šarijetu. Jer govori o vrlo važnoj stvari, a to je nijet. Pa u hadisu koji prenosi Omer ibn Khattab radijallahu anhu, taj velikan islama, za čiji prelazak na islam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio dovu, da osnaži vjeru sa jednim od dvojice Omera. Pa je potpomognuta vjera Omerom ibn Khattabom radijallahu anhu, za kojeg poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da se prokleti šejtan plaši susreta sa Omerom ibn Khattabom radijallahu anhu. I kad vidi da Omer ibn Khattab radijallahu anhu ide jednim putem, jednom dolinom, da prokleti iblis bježi drugim putem od straha susreta sa njim. Innama al-a'malu bin nijat, va innama li kulli imri'in ma neva. U istinu, djela se cijene prema namjeri. I svaki čovjek će imati ono što je zanijetio, ono što je imao kao namjeru. فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ فَهِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ. Onaj čija hidžra je radi Allaha i njegova poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, njegova hidžra je radi Allaha i poslanika. فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ إِلَى الدُّنْيَا يُصِيبُهَا أَوْ امْرَأَةٍ يَنْكِحُهَا فَهِجْرَتُهُ إِلَى مَا هَاجَرَ إِلَيْهِ. Ko učini hidžru, ko se iseli radi dunjaluka, da bi postigao dunjaluška dobra, ili kako bi se oženio, njegova hidžra je radi onoga zbog čega je to učinio. Hidžra
Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovih ashaba je bila čisto u ime uzvišenog gospodara. I mi Bošnjaci prije 30 godina smo iz nekih dijelova naše domovine Bosne i Hercegovine bili prisiljeni na hidžru. Zbog toga smo prije 30 godina imali priliku da budemo ili muhadžiri ili ansarije. A mora svako od nas da postavi sebi pitanje da li smo uistinu bili muhadžiri i da li smo uistinu bili ansarije. Da li su oni koji su trebali da dočekaju muhadžire ponijeli se onako kako su trebali? A za ensarije, pomagače Medinelije, Kur'an kaže u suri Al-Hašr, stidu billah, da yu'thirune ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Oni od sebe daju ono što je njima samima potrebno. Lahko je dati nešto što nam ne treba, što nam smeta, što smo svakako mislili baciti, ali podijeliti sa onim koji je u potrebi ili u konkretnom slučaju sa muhadžirom ono što i nama samima treba, dijeliti stambeni prostor, dijeliti materijalna dobra i hranu mogu samo oni pravi, nepravi ensari. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon hidžre u Abesiniju, koja je bila dobrovoljni čin, i nakon što je održao 3 sastanka na Akabi, a na 3. sastanku kojem je prisustvovalo 73 muškarca i 2 žene iz Jesriba, tadašnjeg Jesriba, odnosno kasnije Medine, tada muslimani Medine daju prisegu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na vjernost. Da će mu biti pokorni u dobru i u zlu. Da će dijeliti svoje imetke zajedno s njima. Da se neće na Allahovom putu bojati prijekora prijekornika i da će štititi poslanika sallallahu alejhi ve sellem i muslimane Mekke i njihove porodice isto kao što štite sebe i štite svoju čeljad. Nakon 3. sastanka na Akabi, prokleti Iblis, koji je bio u liku starca iz Neđda, poziva mušrike Mekke i kaže da su se sastali muslimani i da je tu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i da dođu da ih pobiju. Muslimani Jesriba, odnosno Medine, su spremni odmah da se bore za Allahovu vjeru. Ali im poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne dozvoljava. Kaže, raziđite se. Nakon toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem od gospodara svjetova dobio naredbu da se čini hidžra iz Mekke u Medinu. Prema tome, za razliku od hidžre u Abesiniju, koja je bila dobrovoljni čin, hidžra iz Mekke u Medinu je bila fars, bila je obaveza. Obaveza koju je odredio gospodar svjetova. Jer muslimani u Mekki nisu imali uslova da snaže svoju vjeru i da snaže zajednicu muslimana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem naređuje nakon 3. susreta na Akabi, naređuje ashabima, naređuje muslimanima Mekke da napuštaju tajno u manjim grupama, da napuštaju Mekku. U naredna 2 mjeseca većina muslimana je izašla iz Mekke. Svi su izašli tajno, osim Omera ibn Khattaba radijallahu anhu. On je izašao u sred dana i kazao: Omer ibn Khattab izlazi iz Mekke i želi da ide u Medinu. Ko želi da se suprotstavi Omeru ibn Khattabu, neka dođe. Ko misli da je njegova sablja britkija od Omerove sablje, vara se. I ko misli da je njegova strijela i luk da su ubojitiji od Omerovi, neka proba. I izašao je. Nakon 2 mjeseca, u kojima je većina ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem izašla iz Mekke u Medinu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobija dozvolu od gospodara svjetova da i on napusti Mekku. Ovdje ummet, a pogotovo oni Bošnjaci, muslimani koji se nalaze na odgovornim funkcijama, moraju da nauče lekciju. Odgovorni ljudi
oni koji se nalaze na odgovornim pozicijama, ne smiju se povlačiti i ne smiju prvi napuštati prostor. Moraju da dozvole, da narede muslimanima da se oni i da nađu mehanizme kako da se zaštite, a tek onda da razmišljaju o sebi. Jer je ovo lekcija iz hidžre poslanika sallallahu alejhi ve sellem. 27. noć mjeseca Safera 622. godine poslanik sallallahu alejhi ve sellem po naredbi Džibrila, meleka objave, izlazi iz Mekke. Melek Džibril mu kaže da ne smije tu noć poslanik sallallahu alejhi ve sellem zanoćiti u svojoj kući. Jer su Mekelije, mušrici, imali svoju skupštinu ili svoje vijeće na kojem su donijeli odluku da iz svakog plemena izaberu najhrabrijeg, najodvažnijeg mladića, da im podijele najoštrije sablje, da opkole kuću poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da ga u ponoć ubiju. O tome Kur'an govori u 30. ajetu sure Al-Anfal. Slijed billah, وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ يُثْبِتُوكَ وَيَقْتُلُوكَ وَيُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Kad su spletke prema tebi pleli oni koji su pleli, sa ciljem da te zarobe, ili da te ubiju, ili da te protjeraju. Oni su pleli svoje spletke, a Allah uistinu najbolje pravi spletke. Te noći je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, neprimjećeno izašao iz svoje kuće. Dok su mušički mladići bili oko njegove kuće i obuzeo ih Allahovom voljom drijemeš. U svojoj kući je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ostavio svoga amidžića Aliju ibn Abi Taliba radijallahu anhu. Alija ibn Abi Talib radijallahu anhu je bio dječak koji je imao zadatak da zavara mušrike da pomisle da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svojoj postelji, ali imao je drugi zadatak, a to je da emanete ono što je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dato na čuvanje od vrijednosti mušrika Mekke, da im to vrati. I u tome vidimo još jednu lekciju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem po naredbi Džibrila sebi za saputnika uzima Ebu Bekra Sidika radijallahu anhu. Jer je Ebu Bekra Sidik radijallahu anhu bio najsnažnijeg imana. Jer kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad bi se jačina imana Ebu Bekra Sidika radijallahu anhu stavila na jedan tas, a na drugi tas iman svih ashaba, njegov bi iman pretegnuo. To je lekcija ummetu. Da kada tražimo saputnike u našim životima, da mora da tražimo najbolje. Kad hoćemo da se ženimo, da moramo da tražimo najbolju, najpobožniju mladu, ne najbogatiju i najljepšu, nego najpobožniju. Kad hoćemo da idemo na neki važan put, da moramo da imamo na tom putu onoga ko je najbolji, ko je najpovjerljiviji. A onda poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, uzima za vodiča Abdullaha el-Urejku el-Lejsija, koji nije bio musliman, bio je mušrik, ali je najbolje poznavao teren prema Medini. Što je dokaz? Što je dokaz da mi muslimani u dunjalučkim poslovima možemo i trebamo da sarađujemo i da tražimo usluge od onih koji su bolji od nas. A ovdje je Abdullah ibn Urejke el-Lejsi bio najbolji vodič. Nakon izlaska iz Mekke, poslanik sallallahu alejhi ve sellem na prijedlog vodiča Abdullaha ne ide u pravcu Medine, ide potpuno suprotno, ide jugoistočno od Mekke. I skriva se 3 dana i 3 noći u pećini Theur. Oni koji su bili na hadžu imali su priliku da prođu ispod pećine Theur.
do koje su mušrici dolazili, ali gospodar svjetova je stavio koprenu ispred njihovih očiju i nisu vidjeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekra Sidika radijallahu anhu. Ebu Bekra Sidik radijallahu anhu nije se plašio za sebe, jer je bio svjestan da njegov život ne znači ništa u odnosu na život poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U toj maloj pećini Seur zabilježeno je da Ebu Bekr Sidik radijallahu anhu nikako nije spavao, da se plašio za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A onda nas gospodar svjetova uči u 40. ajetu sure Teube: Stidbillah illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idha akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnayn idh huma fil ghar idh qala li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ako ga vi ne pomognete, pa pomogao ga je Allah, onda kada su njih dvojica ili kad je bio sa svojim drugom u pećini, kad je kazao svome drugu: ne boj se, Allah je zajedno s nama. Zabilježeno je da je Ebu Bekr Sidik radijallahu anhu, kada više nije bilo opasnosti od mušrika, razmišljao da možda može iz neke pukotine u pećini Seur škorpion da ujede poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa bi stavljao svoju petu, svoje stopalo ili svoje šake bi stavljao na te pukotine kako bi zaštitio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Na tom putu je zabilježeno da je išao naprijed, ispred, pa išao iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa išao desno i lijevo. Kad su ga pitali zbog čega to radi, kad je pitao ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem zbog čega to radi, on kaže: Allah poslaniče, pomislim da ima opasnost prijeda, pa hoću da se ja suprotstavim. Pa pomislim da nas tjeraju iza nas, da su neprijatelji, pa hoću da te sačuvam, Allahu poslaniče, pa desno i lijevo. Ebu Bekr Sidik radijallahu anhu je i na putu hidžrije koji je trajao 11 dana, jer je 8. Rebiul Evvela poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u mjesto Kuba, u predgrađe Medine, gdje je odmah napravio džamiju. Jer ne mogu muslimani u jednom mjestu živjeti i funkcionisati u pravom smislu ako nemaju džamiju. Jer je džamija centralno mjesto u kojem treba da žive muslimani i to je ova vaša džamija ovdje, u ovom gornjem dijelu vašeg džemata, je najvažniji objekat. Ova vakufska kuća, ovo što je uvakufljeno. Ovo je zajedničko dobro svih muslimana. Siguran sam da nema niko od vas, muškaraca, bilo je možda naših očeva, ali sad nema, ko je bio spreman noćas da kaže: dođite u moju kuću i moju avliju. Pored naše dobre volje, vjerovatno ima ljudi koji imaju srce pa kažu: volio bi, ali nema dozvole, nema izuma. A morao bi da traži više nekih dozvola. Od supruge, od djeci, od snaha, od zetova. Ne bi nikako mogao da postigne sve to. Prema tome, džamija je centralno mjesto u zajednici u kojoj žive muslimani. Ja sam zamoljen da sad najavim da pukne top, pa ćemo mi nastaviti, inšallah, bar tako su mi kazali, tako mi je Nevres Efendija najšaretio, pošto je vrijeme da se oglasi početak nove hidžetske godine, odnosno nastupio je već akšam. A čini mi se da je Ramo Efendija to baš namjerno htio malo da uđemo u akšamsko vrijeme, da se malo smrači. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nakon gradnje džamije na putu prema Medini klanja prvu džumu, tada se propisuje džuma namaz. Ta naša sedmična obaveza. I na tom mjestu gdje je spuštena objava, gdje je naređeno klanjanje džume namaza, je napravljena kasnije džamija koja nosi naziv Mesčidu Džumua. Či džamija džuma. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nakon što se smješta u Medinu, nakon što njegova deva Kasva dolazi na ono imanje, onog jetima, jer je tu Allahova odredba takva, tu će nići džamija poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u kojoj je svaki namaz vrijedan kao 1000
namaza na nekom drugom mjestu. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u Medini u narednih 8 godina snaži zajednicu muslimana. On bratimi muhađire i ensarije. Imamo nekoliko bitaka, bitku na Bedru, druge godine po hidžri, pa treće godine po hidžri imamo bitku na Uhudu. Na Bedru muslimani malobrojniji, iscrpljeni u Allahovom voljom pobjede, a mnogobrojniji, fizički snažni, jaki, izgube na Uhudu za samo 13 mjeseci. Zbog neposlušnosti jednog dijela ashaba. Pa imamo bitku na Hendeku 5. godine po hidžri, pa imamo Hajber i 8. godine poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, imamo Hudejbiju 6. godine, 8. godine po hidžri, poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, se pobjedonosno vraća u svoju rodnu Meku. Na taj način je zaokružena hidžra poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I naša hidžra se ne završava u federaciji. Ona se mora završiti u manjem behanitetu. Ne može se završiti po nekim svjetskim metropolama, nego tamo odakle smo pokrenuti. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, 19 dana boravi u Mekki nakon što je oslobođena Mekka, gdje nema osvete. Ensarije, Medinelije su tužne. Radosni su zbog toga što je oslobođena Mekka. Ali su u isto vrijeme tužni, jer su očekivali da će poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ostati u Mekki, jer je to njegovo rodno mjesto. I on ih 19. dan gleda uplakane na Safi. Pita zbog čega plačete, on kaže, Allahu poslanice, evo ti se vrati u Mekku. Tužni smo, kako da se vratimo bez tebe? A on onda kaže, mahjaji, mahjakum, ve memati, mematku. Mjesto moga života je mjesto vašeg života. I mjesto moje smrti je mjesto vaše smrti. Odnosno, vratit ću se zajedno s vama u Medinu. Jer su mu pružili utočište njemu i muhađirima onda kada im je bilo najteže. Prema tome, hidžra je vrlo važan događaj iz istorije islama, iz kojeg možemo da naučimo mnogo lekcija, a pogotovo oni koji se za nešto pitaju u našoj domovini Bosni i Hercegovini, u našem narodu. Odnosno, oni koji se odvaže za odgovorne funkcije. A da znaju ljudi šta je vlast, da to nije privilegija, već odgovornost, bježali bi od nje. Bježali bi od nje i trudili bi se da taj teret ponese neko drugi. U vrijeme hidžri, kada su muslimani napuštali u tih 2 mjeseca tajno napuštali Mekku i išli u pravcu Jesriba, Medine, na tom putu je jednu malu grupu muslimana susreo jedan mladić koji se zvao Abdul Uzza, odnosno rob jednog od božanstava predislamskih Arapa. Takvo mu je ime dato. Bio je jetim bez oba roditelja. Brigu o njemu je vodio njegov amidža koji ga je pazio više nego svoje rođeno dijete. Zabilježeno je da mu je kupovao najskupocijeniju odjeću i najskupocijenije mirise. Ali kada se Abdul Uzza susreo sa jednom grupom muslimana koji su činili hidžru tajno, pitao ih je ko su oni, oni su kazali da su muslimani. On je od njih tražio da mu nešto prouči od Kur'ana, pa su oni učinili. Njega je to toliko u srce dirnulo da je odmah izgovorio šehadet. Rekao, ja sam musliman. Ali je čuvao tajno svoju vjeru pune 3 godine. Jer mu je amidža mnogo mrzio muslimane. Tajno je klanjao Abdul Uzza. Išao je podalje od naselja i klanjao. Jedva je čekao da susretne još neku grupu muslimana, da mu prouče još nešto od Kur'ana. Nakon 3 godine tajnog ispovjedanja, svjedočenja vjere, Abdul Uzza se ohrabri i kaže svome amidža, ja ne mogu više da krijem tajnu. Ja sam musliman. Ja sam izgovorio šehadet.
ja želim da idem u Medinu kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Toliko sam ga poželio da mi je samo da ga vidim i da ga zagrlim. Amidža mu reče, ako si musliman i ako ćeš ići u Medinu, ostavit ću te bez nasljedstva. Ništa znam više za tebi. Od ovog trenutka prestaje briga od tebi. A on reče, Amidža, kad bi mi dao sav dunjaluk, ili kad bi mi uskratio sve na dunjaluku, to me ne bi moglo spriječiti da idem svome poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. A moj Amidža, najsretniji bi bio kad bi ti krenuo sa mnom. On se još više razljuti, priđe mu i pocijepa mu svu njegovu odjeću. Kaj ne samo da ću ti uskratiti imetak, nego ne možeš više nositi ni svoju odjeću. Ne dam ti ni to. On se sagije i uze 2 ponjave. Uze jednu ponjavu i sveza je sebi oko pasa. Isto kao što muškarci to čini na hađu, na donji ihram. Sveza tu jednu ponjavu, a drugom se ogrnu svoja pleća i krenu prema Medini. Nekoliko dana je Abdul Uzza putovao prema Medini. Došao je tamo gladan, iscrpljen, žedan, ali prvo što je želio je da se susretne sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Došao je, nazvao mu selam, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem onako ga u čudu gledao, kaže, ko si ti? A on reče, Allahov poslaniče, dozvoli mi da te prvo zagrlim, pa ćete onda ja ispričati svoj život. Tako je bilo, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu reče, od ovog trenutka ti nisi više Abdul Uzza, ti si Abdullah Zul Bedradein. Ti si Allahov rob, Abdullah, vlasnik 2 ponjave, jer će tebi tvoj gospodar za te 2 ponjave na sudnjem danu dati u džennetu najskupocijenije platno. Abdullah Zul Bedradein je, pošto je pripadao skupini siromašnih ashaba, bio stalno u džamiji poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili na njegovoj sofi. Jedva je čekao da nešto čuje od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se s njim poselami i da gleda u njega. U prvom pohodu prema Tebuku među vojskom je bio i Abdullah Zul Bedradein. Abdullah ibn Mes'ud radijallahu anhu kaže, zanoćili smo jednu noć u pustinji. Vidio sam gdje je legao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, do njega je bio odmah Ebu Bekr Siddik, a do Ebu Bekra Siddika bio je Omer ibn Khattab. Probudila me hladnoća i neki zvuk, neko je nešto kopao. Kako sam ustao, sjeo, vidim nema poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali nema ni Ebu Bekra Siddika, niti ima Omera ibn Khattaba. I uputi se u pravcu odakle je dolazio neki čudan zvuk. Kako sam se primakao, vidio sam da svjetiljku drže Ebu Bekr i Omer ibn Khattab. A vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako kopa. Nazva im selam i rekao, bojte se Allaha vas dvojica. Vi držite svjetiljku, tako stojite, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem kopa. A Ebu Bekr Siddik radijallahu anhu reče, polako, Abdullah, nemoj nas ružiti. Htjeli smo mi da kopamo, ali ne da nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A onda se uspravi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pogleda me i vidim da su mu suzne oči. Reče, Abdullah, preselio je na bolji svijet naš brat Abdullah Zul Bedradein. I nastavio je kopati. Nije dao ni jedan od ove trojice ashaba da kopa. Kada je iskopao kabur, kazao je Omeru ibn Khattabu radijallahu anhu i Ebu Bekru Siddiku radijallahu anhu, dajte mi našeg brata, dohvatite ga. Oni ga ponesoše, a onako Omer ibn Khattab radijallahu anhu, pošto je bio snažan, krupan, zgrabi da ga što prije donese do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a on reče, Omere, polako, nemoj žuriti s našim bratom, jer on je volio Allaha i njegovog poslanika. I spustiše ga pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a on pusti nekoliko suza i reče, Allahumma inni amsejtu radijan anhu fardi anhu. Gospodaru,
Ja sam Omer kao zadovoljan sa ovim tvojim robom. Pa i ti budi zadovoljan njime. Zabilježeno je da je Abdullah ibn Mes'ud kazao kasnije, tako mi Allaha, poželio sam da ja budem umjesto Abdullaha, da mene je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spusti svojim rukama u kabur i da me on zagrne, jer je on nakon toga spustio u kabur Abdullaha Dhul Beđadeina i on ga je zagrnuo svojim rukama, nije dao ništa nije dao da mu pomognu ova trojica ashaba. Molim uzvišenog gospodara da nas učvrsti na putu Islama, da Đelešanu pomogne da sačuvamo svjetlo njegove vjere, Allahove vjere, da sačuvamo na svakom pedlju naše domovine Bosne i Hercegovine, da se Đelešanu smiluje našim šehidima, našim umrlim predsima, našim umrlim roditeljima i predsima, našem vrhovnom komandantu, rahmetli predsjedniku Ali Izetbegoviću i svima onima koji imaju hak u našim domama. Da Đelešanu uputi našu djecu, naše potomke, da oni inšallah budu bolji čuvari dina i domovine od nas, da nam bude milostiv na sudnjem danu i da nas uvede u džennete u društvu sa poslanicima, iskrenim šehidima i dobrim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ja se zahvaljujem našem predavaču, našem muderisu, našem glavnom imamu, a inače ovako protokolu sada je predviđeno nakon mevludskog dijela programa i obraćanja da se uči ezan za akšam namaz. Međutim, prije učenja ezana, što smo naglasili da imamo ovdje i vatifa i oni koji zaslužuju zahvalnice, oni zaslužuju još vašeg sabora, možda 5 do 10 minuta, da se pročitaju njihova imena, da im se uruče vakufname i zahvalnice, a nakon toga da dalje slijedi, znači, učenje ezana i akšam namaz. Stoga bih pozvao našeg glavnog imama za uručenje vakufnama. Euzu billahi mine šeitanir racim, bismillahirrahmanirrahim. Poštovana braćo, cijenjene sestre, prije nego li pročitam ovaj spisak, dugi spisak vakifa i onih kojima se zahvaljuje džematski odbor, ovaj spisak dakle sačinjuje džematski odbor, oni ponajbolje znaju ko je dao najveći doprinos i ko zaslužuje posebnu zahvalnost. Ja želim da dodijelim jedno posebno priznanje, a prije toga da napravim uvod na takav način iznenađujući našeg Ramo Efendiju. Spomenuli smo da je 20 godina od kako je napravljena nova džamija u ovom džematu. Nešto malo više Ramo Efendija je imam u ovom džematu i zajedno sa mutevelijom ovog džemata, Mohamedom Spahićem, mi želimo da Rami Efendiji, našem cijenjenom kolegi, uvaženom imamu ovog džemata, dodijelimo priznanje ispred Medžlisa Islamske zajednice Maglaj, a ispred džemata da mu mutevelija dodijeli i prikladnu hediju. Ramo Efendija je ovih 20 godina u ovom džematu bio uzoran imam, vodio računa o ugledu Islamske zajednice i svojoj službi, bio je kolegijalan i u svakom slučaju zahvaljuje da mu se najiskrenije zahvalimo i da mu odamo priznanje. Ramo Efendija, molim te da pristupiš. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber, ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber, ve lillahil hamd.
Olha, penzio. A dobro, nismo mi hoće to naučiti. To priznanje ovako. Braćo i sestre, ja sam sa glavnim imamom i Mutevelijom iskren da budem zadnjih dana stalno bio u kontaktu i vjerujte, oni meni nisu ni na koji način šapnuli da ću ja imati čast da dobijem ova priznanja. Ja se zahvaljujem svima onima koji su prepoznali moj rad, koji cijeni moj rad u ovom džematu. Ja nastojim da radim onako kako znam i umijem. Uvijek to kažem da se nalazim i da imamsku dužnost obavljam u najboljem džematu. A još bi jedno dodao onu hođinsku. Kažu, jesam tražio dosta, naveli smo koliko je para, trebalo je stalno hođa da traži. Pa eto, ako ovdje Mutevela daje i kovertu, u redu, mi smo navikli na koverte neka, ali ako vi mislite da me ušutkate, da ja ne tražim, nećete uspjeti. Ako voda dok vi odahnete, opet ćemo ići u nove akcije, ako voda zajedno, i ja i vi da nam Allah podari. Da Allah podari Rami Efendiji zdravlja i života i puno elana ako Bog da do penzije u ovom džematu. Sada želim da javno uručimo, znači, vakufname. U tome će mi pomoć predsjednik izvršnog odbora, magistar Sejid Omerović. On će dodjeljivati, zamolit ću fotografa da svako to dodjeljivanje zabilježi. Prvo ću pozvati člana izvršnog odbora Spahić Elvira. Donirao je 1000 konvertibilnih maraka i zaslužuje vakufnamu, da ga Allah nagradi. Obzirom... Evo, predsjednik izvršnog odbora je zajedno sa članom izvršnog odbora Elvirom bio na maršu u Srebrenici i lijepo su se družili. Naravno je bilo još tu Kosovljana i Maglajlija. Amin. Znači, da Allah ukabuli Elviru, a pozivam bračni par Kulašević Fahira i Kulašević Fatu također da izađu. Oboje njih su dali po 1000 maraka. Pozivam da se pripremi Halilović Majd i Adnan. Evo ja, možete ti par stojiti. Da Allah ukabuli. Evo i supruga ide. Halilović Majd i Adnan, 1000 konvertibilnih maraka pred dušu majke Rahmetli Sehije, naše efendinice, da ju se Allah smiluje i uvede u džennet. Pozivam Husić Fejsala, Husić Muradifa i Husić Fikreta sa suprugom Husić Ajkom. Svi oni su dali po 1000 maraka. Ukoliko oni nisu tu, molim neko ispred njih da preuzme. Ajka i Fikret također njih pozivam. Oboje njih su dali po 1000 maraka. Evo ide i supruga. Molim vas, braćo, budite strpljivi. Ima i supruga predsjednič. Može ovdje. Može. Da Allah ukabuli. Pozivam Husić Adema i Belmina. Dali su 1000 maraka. Zahvaljujem vam se da vas Allah nagradi. Suljić Naida je također sljedeći vakif. Dala je 1000 maraka, u međuvremenu se udala. Pa evo, da je Allah podari sve najbolje u braku. Salkanović Sefir, neka se pripremi, odnosno neka dođe. Neka se pripremi Sejmenović Nisvet.
i Sefir je dao 1000 konvertibilnih maraka, zaslužuje vakufnamu. Sejmenović Nisvet, neka se pripremi Mujkanović Semir i Ema. Znači i oni su vakifi, dali su 1000 maraka. Evo, Ema se približi. Dallas Kabulija. Dobro. Topčić Hadži Mustafa, 1000 konvertibilnih maraka. Da Allah nagradi. Pozivam Husić, Ismeta i Hediju. Dali su po 1000 maraka bračni par. Dobro. Evo dok se približavaju, ja ću pitati da li neko ima za Husić Mirsada da preuzme vakufnamu. Evo, naknadno će biti uručeno, očito nisu tu. Evo, može preuzeti Husić, Mirsad je to dao pred dušu roditelja, neka se zna. Ove Bađo, je li neko spomenuo? Ja. Dakle, uručit ćemo vakufnamu za Husić Mirsada, preuzet će Bađo. Neka se pripremi, odnosno neka dođe Ibrahimović Junuz i Besima, dali su 1200 maraka. Jesu li tu? Dobro. To je to. To je zajednička, znači. Sada ću pročitati imena onih koji su dali za renoviranje Gasulhane. Lihić Hedija je dala 2900 maraka. Molim Hediju, ako je tu, da dođe da preuzme vakufnamu. I pozivam i njenog brata, ako je tu, Husić Dževat, koji je također dao 2900 maraka. Ako nije brat tu, može sestra uzeti za brata, znači da uzme obe vakufname. Dobro. Mujkanović Zarfa je dala 1000 konvertibilnih maraka pred dušu tetke Nasihe, pa pozivam, ako je tu, da preuzme. Dobro, evo ide. Dobro, pozivam, dok se uručuje vakufnama Zarfi, Blitović Salihu, koja je dala za potrebe džemata pred dušu Rahmetli Almira, i Blitović Mihneta, koji je također dao za potrebe džemata pred dušu Rahmetli Almira. Po 1000 konvertibilnih maraka. Ovo su bili vakifi, da Allah Želešanuhu, poštovani vakifi, u Kabuli vam i u Sevap vam upiše ono što ste dali, a džematski odbor smatra da treba uručiti i određen broj zahvalnica za manje iznose, ali koji su također značajni, koji su u dobroj mjeri pripomogli ove poslove. Doktoru, evo prvo ću pročitati doktora Ramić Elvedina, uručuje mu se zahvalnica. On je sa sinom. Da Allah u Kabuli, doktore, ovu donaciju. Pozivam Mujagić, Arifa i Safetu. Je li Arif ili Safete, su li tu? Ako nema, naknadno će biti uručeno. Mujkanović Semir i Ema pred dušu Rahmetli Adema. I Mujkanović Semir i Ema pred dušu Rahmetli Sehije. Evo, doće.
Selam alejkum. Allah kabul. Da ja ću drugo pridržati. Da Allah kabuli. Pozivam Husić Mirsada. Ovdje ima. Dobro. Dobro. Suljić Salko. Ima li neko da preuzme pred dušu Rahmetli Rukije? Ima dolje. Evo za zahvalnica za Suljić Salku koji je donirao svoj iznos pred dušu Rahmetli Rukije. Po 500 maraka, jel, evo neka se zna kolika je ta donacija. Krkalić Alena, pozivam je da preuzme svoju zahvalnicu ili neko u ime nje. Otac preuzima. Salkanović Šemsu pozivam. Evo, Hasib će preuzeti. Kruško, Mujo i Almira. Sljedeća zahvalnica. Ima li neko? Evo, ide ili ne ide, dobro. I evo, to ćemo naknadno uručiti. I na kraju, zadnja, pozivam Tabaković Mohameda da preuzme svoju zahvalnicu. Poštovana braćo, još jedan put želim da se zahvalim vakifima i donatorima na njihovim donacijama. Molim uzvišnog Allaha da to ukabuli i da njihov primjer bude svima nama, da i mi otvorimo kada se ukažu ovakvi poslovi, svoja srca i svoje ruke i da budemo od pomoći džematskom odboru kao i od pomoći svima onima koji rade korisne poslove. Sada ću zamoliti Rahman Efendiju na kraju da prouči dovu, a Mirsad Efendiju da prouči akšamski ezan. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الحمد لله الذي دعانا للإيمان وهدانا بالقرآن وأجاب دعوتنا بالفضل والإحسان اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم ببركة القرآن العظيم ببركة المولود الشريف واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم بلغ مثل ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Dragi Allah, molim te svim tvojim imenima, podari svim muslimanima u buduće, ako Bog da, a i ovu 1444. hidžetsku godinu, da bude beričetna, a posebno da bude među nama zajedništvo i sloga, a ovom džematu Kosova podari da još mnogo godišnjica obilježe i ako Bog da im budu uspješni budući, ako Bog da, projekti koje će činiti, nadam se ako Bog da, sa uspjehom. Allahumma rabbana atina fid dunija hasanatan wa fil ahireti hasanatan wa qina azaban nar. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولأستاذنا ولمشايخنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين آمين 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 يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Sin. Bilo li da izgledam to? Sin izgledam. Stalo.